Dobro vam veče. Vijesti dana. Mještani Gornje Skakave. Ako nema novca za sanaciju klizišta, neće biti ni rebalansa budžeta. Ljudska prava se i u distriktu krše u velikoj mjeri. Bosna i Hercegovina dobila upitnik Evropske komisije. Nakon svečanosti predstoji nikad ozbiljni posao. Velika Britanija. U januaru odluka Vrhovnog suda o Brexitu. Klizište koje već duže vrijeme ugrožava objekat osnovne škole i seoskog doma u Gornjoj Skakavi, mještani ove mjesne zajednice više ne mogu tolerisati. Konferencijom za novinare, koju su simbolično nazvali 5 do 12, željeli su pozvati nadležne da se aktivnije uključe u rješavanje ovog problema. Kažu da klizište radi već nekoliko godina i da stvara sve veće probleme. Po riječima mještana, u Skakavi su 4 aktivna klizišta. Neka od njih ugrožavaju privatne kuće, neka i seoski vodovod, ali je najveće ovo oko škole i doma. Prvotnim klizištem, dakle, stradalo je igralište. Ono se nalazi nekih 20 metara od same škole. Ne moramo biti veliki stručnjaci da zapravo shvatimo da je i sama škola ugrožena i mislim da je krajnje vrijeme jednostavno da se krene u sanaciju kako bi se zaštitio postojeći objekt i kako bi se zaštitila sigurnost kako učenika, tako i nastavnog osoblja, a i same zgrade koja, dakle, je investicija velikog značaja za Brčko distrikt i samim tim se zapravo čuva proračun Brčko distrikta. U ožujku mjesecu je došla inspektorica za rad i zapečala nam zgradu mjesne zajednice. I mi, ja kao predsjednik, ne mogu ući unutra, mladinski klub ne može da funkcioniše unutra, sva udruženja ne mogu do svojih kancelarija, ne mogu klub da vrši probe i ostalo. Što najviše nas voli i to najveći je problem naša djeca. Imamo tu 40 djece koji idu u području školu i oni ne mogu da adekvatno nastavu da izvode. Ovim putem apelujemo na vladu Brčkog distrikta, ako je moguće već sutra da krenu u sanaciju klizišta u Skakavi, a hrvatske predstavnike u izvršnoj zakonodavnoj vlasti, da ne glasaju za rebalans proračuna ako nema novca za klizišta u Skakavi. U susret Međunarodnom danu ljudskih prava Skupštinska komisija za zaštitu ljudskih prava održala je prvu sjednicu u novom sazivu. Sjednice su osim članova komisije prisustvovali i predstavnici OSCE-a u Brčkom te romske zajednice u distriktu. Kada se radi o BiH, više je nego očigledno da je preplavljena primjerima kršenja ljudskih prava u svim aspektima života. Stavovi Skupštinske komisije koja tretira ovu oblast u Brčkom idu u pravcu da su i u distriktu prisutna kršenja i da stanovnici iznose dosta primjera kršenja ovih prava. Ako ne dignemo mi svoj glas protiv diskriminacije, protiv zaštite ljudskih prava u smislu upošljavanja, ako se bude osvetnički ponašalo i dalje kao što je to bilo do sada, u smislu upošljavanja, dodjele stipendija, dodjele grantova, dodjele donacija i tako dalje, da samo politički podobnici budu dobivali, a oni koji politički drugačije razmišljaju budu kažnjavani, onda to nije interes građana. Ako ne dignemo glas, ako ne budemo predlagali zakonska rješenja koja će to sprečavati, onda nismo odradili svoj posao. Prava građana postoje samo na papiru, stav je jednog od članova ove komisije. Predsjedavajući pak ističe da su ljudska prava jedno od glavnih poglavlja i u upitniku Evropske unije, te da nam se to može obiti o glavu obzirom na stanje u kome se ova oblast nalazi. Ukoliko mi se prema tome budemo odnosili samo formalno i odgovarali onako tako je kod nas, pa šta? Kad pročitaju ostale odgovore, mislim da će svi ostali odgovori biti gurnuti u stranu jer kršenje ljudskih prava je za Evropsku uniju eliminatorna stvar. Predstavnici romske zajednice koji su uzeli učešće na ovoj sjednici iznijeli su svoje viđenje kada su u pitanju prava zajednice iz koje dolaze. Smatraju da su se Romi u distriktu pomjerili sa margina realizacijom nekoliko bitnih pitanja za ovu zajednicu. Dobili smo romski dom, jedan jedini na nivou BiH, zahvaljujući vladi Brčkog distrikta. U sklopu toga donesen je akcioni plan na lokalnom nivou koji sadrži financijske implikacije, koji, ako Bog da, 2017. godine očekujemo njihovo usvajanje na vladi Brčkog distrikta i nadamo se pozitivnim rezultatima. Isto tako povećao se broj upisa romske djece u osnovnim školama i nadamo se u suradnji sa Skupštinskom komisijom da ćemo dalje rješavati probleme koji se tiču romske populacije.
A problema svakako ima, tvrde iz udruženja Romi na djelu, navodeći između ostalog i stambeno zbrinjavanje i infrastrukturu. Do sada se napravilo, znači, 4 kuće i 2 sanacije od 2012. godine do sada. Znači, do sada imamo još sredstava koje treba da se utroše. 246.000, isto za stambeno. Imamo, znači, 90.000 za legalizaciju. I imamo na birovu za zapošljavanje 100.000, 70 plus ili sad što smo dobili za zapošljavanje. Preporuke UN-a za prevazilaženje problema su brojne, a većina se direktno odnosi na pitanja nediskriminacije i jednakost sociopolitičkog i ekonomskog statusa, pozicije žena i djece, Roma i drugih manjina. U svjetlu Međunarodnog dana ljudskih prava na površinu posebno isplivaju kršenja koja su u velikoj mjeri prisutna u našoj zemlji pa i u lokalnoj zajednici kakva je Brčko distrikt. Roditelji učenika koji pohađaju poljoprivrednu i medicinsku školu u Brčkom se pitaju da li je kršenje ljudskih prava i činjenica da su njihova djeca uskraćena za profesora latinskog jezika. Naime, učenici ove škole koji po planu i programu u svom smjeru imaju latinski jezik suočavaju se sa problemom zbog različitih čimbenika koji su doveli do ovakve situacije. 2 sedmice prije kraja polugodišta učenici ove škole nemaju profesora latinskog jezika, jer je inspekcija svojim nalogom zabranila nastavniku koji je po ugovoru angažovan da predaje ovaj predmet u ovoj školi. Iako su roditelji reagovali kod menadžmenta škole, njima su ruke očito vezane jer o zapošljavanju i nezapošljavanju oni ne odlučuju. Sigurno je samo da se u ovom gradu koplja lome preko učenika, ni krivih ni dužnih. Bosna i Hercegovina danas je napokon dobila famozni upisnik Evropske komisije. Tačno 3242 pitanja koja je predsjedavajući Vijeća ministara Denis Zvizdić dobio od komesara za evropsku politiku, susjedstva i pregovore o proširenju Johannesa Hana. Sada su pred zvaničnicima države upravo ova pitanja. Od brzine kojom će na pitanja biti odgovoreno zavisi i brzina dobijanja kandidatskog statusa za članstvo u Evropsku uniju. Postoje strahovanja da će biti teško iskoordinisati proces odgovaranja, jer će se, sasvim je sigurno, pojaviti problem ko će na šta odgovarati, da li za neke odgovore odgovara država, entitet, distrikt, kantoni, sve do opština. I dok su neki optimisti i smatraju da je uručivanje upitnika prilika za slavlje, baš zbog nedoumica izazvanih složenom strukturom zemlje i zbog barem za sada samo na papiru iskazane spremnosti nekih lidera za evropski put zemlje, drugi u procesu odgovaranja vide idealnu priliku za odugovlačenje procedure koja bi na kraju trebalo da rezultira članstvom Bosne i Hercegovine u Evropsku uniju. Nastavljamo vijestima iz naše zemlje. Na konferenciji za novinare predsjedavajući Zvizdić je pokazao upitnik u digitalnoj formi. Zvizdić je rekao kako je dan dobijanja upitnika jedan od najvažnijih datuma u procesu integracija Bosne i Hercegovine ka članstvu u Evropskoj uniji, procesu koji je počeo prije 16 godina. On je dodao da nije istina da su prva pitanja ona o broju stanovnika i slična. Predsjedavajući je objasnio koliko je važno ozbiljno prioniti na posao i profesionalno odgovoriti na pitanje iz upitnika. Također je rekao da osim odgovora na danas dostavljena pitanja nema dodatnih uvjeta pred Bosnom i Hercegovinom, poput zatvaranja OHR-a ili usvajanje rješenja prema kojem strane sudije više neće biti u sastavu Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Dobijanje upitnika predstavlja završetak pozitivne godine za Bosnu i Hercegovinu kada su u pitanju odnosi sa Evropskom unijom, rekao je u svom obraćanju komesar Johannes Hahn. On je istakao da je današnji korak uslijedio nakon što je BiH usvojila reformsku agendu te mehanizam koordinacije. On ne smatra da je današnji čin upriličen da bi se zadovoljile službe i tijela Evropske unije, već proces koji donosi dobrobit i benefite za građane ove zemlje. Smatra da će proces koji će uslijediti donijeti i prispijeće većeg broja stranih investicija. On je dodao kako od bosansko-hercegovačkih vlasti očekuju usaglašene odgovore te današnji potez predstavlja napredak i spremnost Bosne i Hercegovine da se pridruži Evropskoj uniji. Kada Bosna i Hercegovina uspješno odgovori na sva postavljena pitanja iz upitnika Evropske komisije, odnosno kada komisija bude zadovoljna odgovorima, ona će dati preporuku Vijeću Evropske unije o tome da li BiH treba odobriti status kandidata, a također može utvrditi datum za otvaranje pregovora o pristupanju. Po okončanju pregovora potpisuje se ugovor o pristupanju koji ratificiraju države članice Evropske unije, a Evropski parlament daje svoju saglasnost nakon čega bi se Bosna i Hercegovina na određeni datum priključila Evropskoj uniji.
Advokat odbrane generala Ratka Mladića Branko Lukić izjavio je da je general Mladić prema tužilaštvu Haškog tribunala kriv samo zato što je Srbin i što je branio srpski narod. Lukić je prilikom iznošenja završnih riječi rekao da je Mladić optužen zbog rata koji su drugi započeli, a da je odbrana dokazala da on nije kriv za genocid i druge zločine u Bosni i Hercegovini za koje je optužen. On je nedozvoljivom nazvao politiku tužilaštva o kolektivnoj krivici svih Srba za udruženi zločinački poduhvat, kao i okrivljivanja generala Mladića za sve zločine koji su počinili znani i neznani. Prema njegovim riječima, tužioci su se oslanjali na propagandu i manjkave dokaze da bi osudili Mladića. On je poručio predsjedavajućem Alfonsu Oriju i sudiji Kristoferu Fligeu, koji su ranije izrekli osuđujuće presude oficirima Stanislavu Galiću i Zdravku Tolimiru, koji su bili podređeni Mladiću kao i Momčilu Krajišniku, da će im historija suditi. Mladićev advokat pred sudom je danas utvrdio da su Srbi i Mladići bili napadani od paravojski poput Patriotske lige i Zelenih beretki, ali i od Armije Republike Bosne i Hercegovine, HVO-a, te Hrvatske vojske koja je ilegalno prešla u Bosnu i Hercegovinu. Napadali su ih i NATO snage te UNPROFOR koji su stali na njihovu stranu i upotrijebili smrtonosnu silu protiv Srba. Lukić je rekao u završnoj riječi da se Stranka demokratske akcije spremala za rat još od 1990. godine, a nije propustio da ponovi tezu srpske strane da je Alija Izetbegović došao na vlast zagovarajući islamski fundamentalizam i nadmoć nad Srbima. Odbrana iznošenje završne riječi nastavlja sutra. Iz Višeg suda u Novom Sadu potvrđena je pravosnažnost odluke o izručenju Sanjina Sefića Bosni i Hercegovini. Kako je potvrdila glasnogovornica Višeg suda Ivana Karapanđić, odluka je postala pravosnažna nakon naknadne negativne odluke Apelacionog suda u Novom Sadu po žalbi Sefićevog advokata u vezi sa odlukom o izručenju Bosni i Hercegovini. Nakon što je odluka postala pravosnažna, na redu i Ministarstvo pravde Srbije koje daje konačnu saglasnost za izručenje osumnjičenog, što će se prema riječima Karapanđić desiti što u kraćem vremenskom roku. BH organi vode postupak protiv još 4 osobe koje se dovode u vezu sa saobraćajnom nesrećom zbog sumnje da su pomogli Sefiću poslije izvršenja krivičnog djela, a to su Sara Sefić, Dino Alić, Suad Nišić i Amar Salihović. Danas se obilježava Dan borbe protiv korupcije. Tim povodom brčanski SDP je organizovao uličnu akciju s ciljem ukazivanja na ovaj sveprisutni problem u našem društvu. Akcija se organizira na čitavom dijelu Bosne i Hercegovine. Sekretarijat naše partije je donio odluku da ćemo danas u 13 časova svi izaći u cijeloj BiH na trgove i tako ukazati na problem korupcije i podijeliti ovaj naš reklamni materijal. Glas slobode je akcija koju smo ponovo pokrenuli u ovoj godini. U ovoj godini ovo je 6. broj koji je izašao, izlazi svaki mjesec, u njemu se nalaze sve aktivnosti svih naših lokalnih organizacija na prostoru čitave Bosne i Hercegovine i on je jedan mali pokazatelj našeg grada, uspješnog grada i nadamo se da će dalje da funkcioniše kako treba. Mi ovim aktom pokušavamo javnost pomenuti da je korupcija jedan od velikih problema u Brčkom distriktu, a i u Bosni i Hercegovini. Mislim da je veoma bitno da kompletna svijest kako u Brčkom distriktu, tako i u Bosni i Hercegovini skrene pažnju na pitanje korupcije. Korupcija je jedan veliki problem u Bosni i Hercegovini, s tim se moramo boriti. Ja se nadam da će i ovi mladi ljudi i svi ljudi koji su zajedno s nama u SDP-u dati što više aktivnosti na rješavanju problema korupcije. Britanski vrhovni sud će početkom naredne godine saopštiti odluku o vladinoj žalbi na presudu da ne može da unilateralno aktivira proceduru izlaska iz Evropske unije. Sud je to saopštio nakon što je 11 sudija završilo četverodnevno razmatranje žalbe, prenosi agencija AFP. Ovo je prvi put da se svih 11 sudija Vrhovnog suda sastalo da bi razmotrili neku žalbu, a odluku će saopštiti u januaru. Vrhovni sud je prošlog mjeseca presudio da britanska vlada nema isključivo izvršno pravo da aktivira član 50 Lisabonskog ugovora o pokretanju formalne procedure izlaska iz Evropske unije koja bi mogla trajati 2 godine. Evo još nekoliko vijesti iz svijeta. Holandski antiislamski političar Geert Wilders proglašen je krivim za vrijeđanje etničke grupe i podstrekavanje na diskriminaciju. Sudska kazna mu nije izrečena, prenosi BBC. Wilders, čija stranka vodi na anketama pred parlamentarne izbore u martu 2017. godine, oslobođen je o optužbi za izazivanje mržnje kada je svojim pristalicama u martu 2014. godine rekao da će osigurati da u Holandiji bude manje Marokanaca. Ova sudska odluka uslijedila je nakon trosedmičnog suđenja zbog 6400
300 žalbi koje je policija zaprimila zbog njegovih izjava u Hagu tokom kampanje za općinske izbore. Wildersu je već ranije bilo suđeno zbog antiislamskih izjava u kojima je ovu religiju uspoređivao sa nacizmom i pozivao na zabranu Kur'ana. On je tada oslobođen optužbi. Južnokorejski ministar odbrane Han Min-go naredio je danas jačanje borbene gotovosti svih rodova oružanih snaga nakon što je predsjednici Park Geun-hye izglasan opoziv. Južnokorejski parlament izglasao je danas sa 234 glasova za i 560 protiv opoziv Park. U centru skandala zbog kojeg je izglasan opoziv je odnos Park sa bliskom prijateljicom Choi Soon-sil, koju je opozvana predsjednica dopustila da se miješa u državne poslove. Park je optužena da je u saradnji sa Choi Soon-sil vršila pritisak na velike kompanije da uplaćuju novac u dvije fondacije osnovane radi pružanja podrške političkim inicijativama. Premijer Hwang Kyo-an sada je dobio i funkciju vršioca dužnosti šefa države, sve dok Ustavni sud ne odluči da li da izvanično okonča predsjednički mandat Parkove ili da je vrati na položaj. Vojska Sirije je obustavila borbene operacije u istočnom Alepu, izjavio je ministar vanjskih poslova Rusije Sergej Lavrov, prenosi BBC. Ovaj potez je omogućio evakuaciju civila zarobljenih u borbenoj zoni. Lavrov je rekao da će blizu 8.000 ljudi biti spašeno. Reporter BBC-a u Alepu je saopštio kako se čini da su borbe ublažene, ali da još uvijek nema znakova da su potpuno prestale. Sjedinjene Američke Države su pozdravile naznake da bi se nešto pozitivno moglo dogoditi, ali će morati pričekati i vidjeti da li se izjave odražavaju na terenu. Lavrov je također rekao da će se ruski i američki vojni stručnjaci sastati u Ženevi u subotu kako bi razmotrili načine privođenja kraju nasilja u Alepu. Vijest da je sirijska vojska obustavila operacije kako bi se omogućila uredna evakuacija bi bila dobra vijest za desetine hiljada ljudi i dalje zarobljenih u četvrti koju drže pobunjenici. Međutim, još uvijek nema naznaka da će borbe biti potpuno zaustavljene. Sjeverna Koreja je sposobna ispaliti nuklearnu raketu, ali još ne zna kako nuklearna glava ulazi u atmosferu da bi pogodila cilj, rekao je američki zvaničnik u Ministarstvu odbrane. Sjeverna Koreja je izvela 5 nuklearnih proba zadnji put 9. septembra i puno puta je ispitala balističke rakete. Raketa Musudan srednjeg dometa u teoriji od 2500 do 4000 km ispitana je ove godine već 8 puta, ali samo jednom uspješno. Toliko u vijestima BDC televizije. Ugodno večer.